Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pokazuje nam svojim primjerom koga trebamo prvo da pozovemo islam. I to je kuranska osnova wa anzir ashirataka al-aqrabin, gdje mu Allah subhanahu wa ta'ala naređuje i kaže i upozori svoje najbliže. I zatim je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zovnuo svoju rodbinu na brdo Safa i obavijestio ih o onome sa čim je zadužen. I obavijestio ih o la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Od toga treba da krenemo. Nije pametan onaj čovjek, niti je mudar koji krene sa upozoravajući kraj svijeta, a pored njega oni njegovi najmiliji i najbliži su daleko od upute. U Allahovim rukama je uputa. Međutim, na nama je da na najljepši način predstavimo islam svojim najbližima. I nikako svojim ponašanjem ne smijemo doprinijeti da oni koji su oko nas, naši roditelji, naša rodbina, naše amidže ili dajđe ili bilo ko drugi, ne smijemo dozvoliti da svojim ponašanjem ih još više udaljimo ako nisu u islamu ili ako ne žele da praktikuju islam. Ako ti ne možeš da povećaš hajr u njihovom životu ili da promijeniš njihovo stanje sa lošeg na bolje, nemoj biti onaj ko će njihovo stanje promijeniti sa lošeg na lošije. Jeste me razumjeli? Znači, nemojte dozvoliti da svojim ponašanjem ili oni ako vas odbiju ili ne žele da slušaju ono što vi govorite ili možda čak vas provociraju, nazivaju raznim imenima, eno ga otišao one budale, vidiš ga samo po džami, nije normalan, šta mu je do juče bio kako treba, sad je ili mu neko poturio sihr, ili su mu ispili mozak, eno mu naka fleka na čelu, on ne zna da je to sežde. Evo naka fleka, kaže, bez beliji priključuju na neke, kaže, instrumente, aparate, pa im isisavaju mozak. Sve su to jedno od šeitanskih načina, metoda, kako će da djeluje na one koji su oko tebe, koji nisu osjetili slast islama, ali koji nešto znači u tvome životu i tebi neće biti srce ravnopravno kada čuješ te optužbe. Nije pametan ni oštruman onaj koji stalno reaguje na sve ono što se oko njega dešava. Jer time on pokazuje da je inteligentan, međutim, na taj način nikada neće imati mirnu situaciju. Na svaki pokret tijela nekoga koji je pored njega pametan može skontati o čemu da ovaj nešto želi da mu kaže. I može ga pročitati preko pogleda, preko ovoga i onoga. Ako tako budeš radio u svojoj kući, nikad nećeš imati mirnu kuću. Šta si htjela s time? Aha. Uđeš u kuću, selam alejkum, i onda slušaš intonaciju. Ako uđe, alejkum selam. A šta si to ljuta? Šta ti je? I onda ti praviš problema nema. Možda Hanuma nije naspavana, možda je ovo, možda dijete čitavu noć plakalo. Međutim, ti slušaš intonaciju, jer si pametan.